Dobar dan, đaci petaci. Moje ime je Vesna Ilić i na današnjem času matematike ja ću biti vaš nastavnik. Za ovaj čas potrebno je da pripremimo pribor. Svesku, olovku, gumicu, lenjire i šestar. Na današnjem času naučit ćemo da konstruktivno sabiramo i oduzimamo uglove. Zato, hajde da se najpre podsjetimo kako smo nadovezivali duži. Duži možemo konstruktivno nadovezivati tako što prvo nacrtamo proizvodno neku polupravu i na nju prenosimo date duži na odgovarajući način. Naprimjer, duži A, B, C, D i E, F sa slike desno konstruktivno su sabrane, to jest nadovezane na polupravoj O, X koja je prikazana na slici ispod. Kako smo to uradili? Na polupravu O, X najpre smo naneli luk kružnice K1 sa centrom u tačku O polupračnika AB. U presjeku sa polupravom OX dobili smo tačku X. Zatim smo naneli luk kružnice K2 sa centrom u tački X polupračnika CD. U presjeku sa polupravom OX dobili smo tačku Y. Potom smo naneli luk kružnice K3 sa centrom u tački Y polupračnika EE i u presjeku sa polupravom OX dobili smo tačku C. Duž OC predstavlja zbir duži O, X, X, Y i Y, C. To jest zbir duži A, B, C, D i E, F. Dakle, duži A, B, C, D i E, F konstruktivno su sabrane, to jest nadovezane na ovoj polupravoj O, X. Podsjetili smo se na dovezanih duži. A kako izgledaju susedni ili nadovezani uglovi? Naprimer, ugao na slici alfa i ugao beta su nadovezani uglovi. Dakle, dva ugla su susedna ili nadovezana ako imaju zajedničko teme i jedan zajednički krak i njihove oblasti nemaju zajedničkih tačaka. Sada kada smo se podsjetili nadovezani duži i nadovezani uglove, već naslučujete kako vršimo sabiranje uglova. Unije susednih uglova koje dobijamo nadovezivanjem neka dva ugla predstavlja zbir tih uglova. Za dva data ugla alfa i beta konstrukcijski na polupravu OA prenosimo najpre kružni luk uglova, a potom nanosimo njihove detive na te kružne lukove.
pogledajte sliku uglova alfa i beta, gde je ugao beta nadovezan na ugao alfa. Tako da smo nadovezivanjem dobili zbir tih uglova alfa i beta. Hajde da vidimo u zadacima kako vršimo konstrukciju zbira. Zapišite zadatak 1. Dati su uglovi pi i psi. Nacrtaj date uglove u svesci i konstruiši ugao. Pod a, pi plus psi. Pod b, 2 pi plus psi. I pod v, pi plus 2 psi. Dakle, najpre nacrtajte proizvodne uglove pi i psi u svesci, pa da konstruišemo ove zbirove. Hajde. Dakle, za date uglove pi i psi, najpre da odredimo zbir pi plus psi. Na proizvoljnu polupravu, recimo OP, nanosimo najpre kružne lukove. Uzet ćemo isti kružni luk za uglove pi i psi. Radi lakše konstrukcije. Tako. Nanosimo taj kružni luk na našu polupravu OP i najpre prenosimo ugao pi. Uzimamo u otvor šestera njegovu tetivu koju nanosimo na kružni luk. U preseku dobijamo tačku koju spajamo sa tačkom O s prekidanom linijom, tako, do krak ugla pi, tako, na koji moramo da nadovežemo ugao psi. Uzimamo u otvor šestera tetivu ugla psi, nanosimo na kružni luk u preseku kružnog luka i tetive ugla psi, tetive ugla psi, dobijamo tačku koju spajamo sa tačkom O i evo ga ugao psi. Dakle, evo traženog zbira pi plus psi. Potom, u drugom delu zadatka, tražimo zbir 2 pi plus psi. Isti postupak, nacrtamo proizvoljnu polupravu OP na koju nanosimo kružni luk, isti smo uzeli kružni luk za uglove pi i psi, taj kružni luk nanesemo na polupravu OP. Potrebno je da nanesemo dvostruki ugao pi. Nanosimo jednu tetivu, još jednu tetivu, pošto je dvostruki ugao pi. Iz prekidanom linijom crtamo krak ugla 2 pi i nadovezujemo ugao psi. Prenosimo njegovu tetivu na kružni luk. U preseku dobijemo tačku koju spajamo sa tačkom O i evo ugla psi. 2 pi plus psi, to je traženi zbir. I u trećem delu zadatka pod V, pi plus 2 psi, da odredimo taj zbir. Nanosimo opet na proizvodnu polupravu OP, kružni luk, isti kružni luk uglova pi i psi. Opišemo kružni luk. Najpre nanosimo tetivu ugla pi. Preseku tetive i kružnog luka dobijamo krak ugla pi, crtamo ga isprekidano i na njega nadovezujemo dvostruki ugao psi. Uzimamo u otvor šestera tetivu ugla psi, prenosimo jednu dužinu tetive, drugu, pošto je u pitanju dvostruki ugao.
spajamo tu presečnu tačku sa tačkom O i evo ugla 2 psi. Dakle, kružni luk pi plus 2 psi. Dobili smo traženje uglove pi plus psi, 2 pi plus psi i pi plus 2 psi. Dakle, konstrukcijski nacrtajte ove uglove u sekciji. A sada, kada pominjemo dvije uglova, da pomenemo i dva nova polja. Za dva ugla alfa i beta kaže se da su uzajamno komplementna ako je njihov zbir jednak pravom uglu. A za dva ugla alfa i beta kaže se da su uzajamno suplementna ako je njihov zbir jednak okruženom uglu. Pa pogledajte sliku levo. Na njoj se nalaze uglovi alfa i beta susedni, odnosno nadovezani uglovi alfa i beta, čiji je zbir jednak pravom uglu. Za te uglove kažemo da su komplementni. A pogledajte sliku desno, na njoj se nalaze susedni uglovi alfa i beta, čiji je zbir jednak okruženom uglu. Za te uglove kažemo da su uzajamno suplementni. Pa nacrtajte u svojim svestama primjer komplementni i primjer suplementnih uglova. Toliko što se tiče stabiranja uglova. Sada, oduzivanje uglova. Videli smo kako se stabiraju uglovi, a sada se nameće pitanje kako se oduzimaju uglovi. Logično, oduzima se manji ugao od većeg. Ako se jedan ugao može preneti u oblast drugog ugla, tako da im se poklope temena i po jedan znak, ali ne dolazi do potpunog preklapanja. Onda je ugao koji smo preneli manji od drugog. Dakle, evo jednog primjera gde se jedan ugao nalazi u oblasti drugog ugla, tako da im se poklapaju temena i po jedan znak, ali nije došlo do potpunog preklapanja, tako da je jedan ugao manji od drugog. Pa hajde konstrukcijski da odredimo razliku uglova alfa i beta. Zapišite zadatak 2. Konstruišimo razliku datih uglova alfa i beta. Dakle, tako da ugao beta bude veći od ugla alfa. Dakle, pošto je ugao beta veći od ugla alfa, oduzimamo beta minus alfa. Pa uzmite neki oštar ugao alfa i neki tup ugao beta, u čiju ćemo oblast smestiti ugao alfa. Dakle, ugao PS ugao alfa prenosimo u oblast ugla AOB, odnosno ugla beta, tupog ugla beta, prenosimo oštar ugao alfa. Tako što u otvor šestera prvo uzimamo kružni luk, tako, ugla alfa, prenosimo ga u oblast ugla beta, tako da teme bude u tački O, potom prenosimo tetivu i u preseku kružnog luka tetive dobijamo krak ugla alfa. Dakle, ugao alfa je smešten u oblast ugla beta. Ugao koji dobijamo XOB je razlika
uglova beta minus alfa. Tako, dakle, određujemo razliku beta minus alfa. Pa pokušajte u svojoj svesti, napišite proizvodne uglove alfa i beta i odredite razliku beta minus alfa. Uzmite tu ugao beta i oštro ugao alfa. A sada da zapišemo dodatak 3. Dati su uglovi alfa i beta. Konstruiši ugao 2 beta minus alfa. Hajde da odredimo ovu razliku. U svesti napišite proizvodne uglove beta i alfa za koje ćemo odrediti razliku 2 beta minus alfa. Pa hajde da to uradimo. Dakle, napisali smo uglove beta i alfa, pa da odredimo razliku 2 beta minus alfa. Na proizvodu polupravu OP nanosimo kružne lukove. Uzet ćemo isti kružni luk za ugao beta i za ugao alfa. Nanosimo taj kružni luk na našu polupravu OP. I najpre nanosimo dvostruki ugao beta. Zato smo nacrtali prvo ugao beta. Njegovu detivu nanosimo na kružni luk jednom, dva puta i evo ga dvostruki ugao beta. Spajamo presječnu tačku i tačku O. Crtamo taj krak s prekidanom linijom. A potom u oblast tog dvostrukog ugla beta smeštamo ugao alfa. Tako. Da u preseku dobijemo tako ugao alfa, odnosno dobijemo njegov krak. Tako, crtamo taj krak. A ovdje je ugao 2 beta minus alfa. Evo njegovog kružnog luka. Dakle, u oblast dvostrukog ugla beta smestili smo ugao alfa i dobili razliku 2 beta minus alfa. Dakle, odredili smo traženu razliku. Zadatak 4. Pod A. Nacrti ugao beta tako da je njegov zbir sa datim uglom alfa okružen uglom. Pod B. Nacrtaj ugao alfa tako da je razlika datog ugla beta i ugla alfa pravougao. Hajde da vidimo u delu pod A. Od nas se traži da nacrtamo ugao beta tako da je njegov zbir sa datim uglom alfa okružen uglom. Nacrtajte prvo neki proizvoljen ugao alfa, zato što se kaže da je dat ugao alfa. A potom da nacrtamo okružen ugao. Dakle, nacrtamo jednu pravu, na njoj izaberemo tačku O. I to je naš okružen ugao na koji ćemo smestiti, odnosno u oblast tog ugla ćemo smestiti ugao alfa. Prenosimo ugao alfa, najprej njegov kružni luk, pa detivu i dobijemo krak ugla alfa. Tako da znači smestimo ugao alfa u oblast ovog okruženog ugla. Kada smo smestili ugao alfa na ovaj okruženi ugao, dobili smo ugao beta. Zato što je zbir ugla alfa i ugao
ugla beta opružen ugaom. Dakle, podredili smo ugao beta. Sada kada pogledate ovaj opružen ugao, na njemu su susedni ili nadovezani uglovi alfa i beta, čiji je zbir opružen ugao. Dakle, uglovi alfa i beta su uzajamno suplementni uglovi. Dobro, hajde sad u drugi deo zadatka. Drugi deo zadatka kaže nacrtaj ugao alfa tako da je razlika datog ugla beta i ugla alfa pravouglo. Znači dat nam je ugao beta. Ugao beta crtamo kako da bude tu ugao. Zašto? Zato što se kaže da je razlika datog ugla beta i ugla alfa pravouglo. Kada bi ta razlika bila pravouglo, potrebno je da ovaj ugao beta bude tu. Dakle, nacrtajte tu ugao beta. Potom, u oblast ugla beta smestite pravi ugao. Zato što se kaže razlika datog ugla i ugla alfa bude pravi ugao. Pa kada smestimo pravi ugao u oblast ugla beta, vidite ovaj crveni krak, to nam je krak pravog ugla. Kada smestimo taj pravi ugao u oblast ugla beta, dobit ćemo ugao alfa. Zato što je razlika datog ugla beta i ugla alfa pravog ugla. Šta to znači za nas? Da je ugao alfa, da je zbir ugla alfa i ugla od 90 stepeni u stvari ugao beta. Možemo i tako da kažemo. Dobro, hajde sada da zapišete domaći zadatak. Za domaći zadatak nacrtajte u svesti jedan proizvodni ugao, pa konstrukcijski odredite zbir njegovih uglova. Dakle, kada nacrtajte jedan proizvodni ugao, obeležit ćete njegove uglove alfa, beta i gamma i odredit ćete zbir alfa plus beta plus gamma. Ako budete tačno radili, zbir ova tri ugla daće opružen ugao. Znači za bilo koji trougao, zbir uglova alfa, beta i gama, biće opružen ugao. Toliko za današnji čas. Doviđenja.